iz Valjeva. Od aktualnosti za 6. novembar saznaćete. Pri kraju izgradnja prve 4 kuće u Valjevu oštećene u majskim poplavama. Gradsko veće Valjeva dalo saglasnost o upotrebi sredstava za sanaciju klizišta. U osnovnoj školi Nada Purić u Valjevu održana pokazna vežba vatrogasaca. Narednog utorka u Centru za kulturu Svečana akademija u čast Ave Justine. Autogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Autocentar Buca na Šabačkom putu, jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u Autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Atelje Štrikeraj MN. Ručno radi unikatne odevne predmete, ženske, muške i dečije. Od svih vrsta vune, konca i lamea. Radi i po narudžbini uz povoljne cene i uslove plaćanja. Za više informacija pozovite 064 28 39 360 i 063 85 55 531. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po porudžbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Autogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Sve kuće koje su u Valjevu i okolini oštećene u majskim poplavama grade se iz donacija. U pitanju je gradnja tipskih kuća, a kako bi bilo ispunjeno obećanje nadležnih da će do zime svi sugrađani oštećeni dobiti nove objekte, ubrzane su tenderske procedure za izbor izvođača radova i skraćeni rokovi gradnje.
Izgradnja prve 4 kuće u Valjevu porodicama koje su svoj dom izgubile u majskim poplavama privodi se kraju, a radi se o kućama koje se grade iz donacija Ujedinjenih Arapskih Emirata. Na izgradnju čeka još 15 kuća koje bi trebalo da finansiraju Ujedinjene nacije i 10 koje će se graditi iz sredstava nemačke humanitarne organizacije ASB. Stambeni objekti površine od 60, 80 i 100 kvadrata biće završeni do početka decembra meseca, nakon čega će se i prve porodice useliti u novosagrađene objekte. Gradnja je počela početkom oktobra, planiran završetak, to jest radova je 1. decembar. Ove godine sada su radovi na 3 kuće završeni radovima, znači to je fasada, malterisanje, konstrukcija završena i ostaje još jedan objekat samo gdje se radi krovna konstrukcija. Prema podacima Gradske uprave Valjevo, 29 objekata je ispunilo zakonske uslove za izgradnju, a 200 objekata za sanaciju. U Gradskoj upravi Valjevo potvrdili su informaciju da je bilo zloupotreba prilikom dodele sredstava za obnovu i izgradnju kuća, a svi predmeti predati su istražnim organima. Dobili smo obaveštenje od kancelarije, naloženo je našim službama šta treba da rade, 4 malverzacije su. Tačno je da su bile, to će tužilaštvo dokazivati, jer po uredbi koju je propisala vlada Srbije sve malverzacije će biti predate u tužilaštvo. Što se tiče naših pravnika i naših službi koji su izdali rješenja, one su imali kompletnu dokumentaciju, faktički pravno, formalno, papirološki je sve u redu i rješenja su izdata na osnovu tih papira. Međutim, što se tiče faktičkog stanja koje je posle istragom ustanovljavano na terenu, po nalogu kancelarije i vlade Srbije se ustanovilo da ti ljudi ne ispunjavaju sve te uslove koji su navedeni u rješenju. Tako da su ta rješenja već stavljena van snage, a kancelarija i vlada Srbije je te korisnike predala u tužilaštvo. Tužilaštvo dalje radi svoj deo posla. Lokalna samouprava je za sve objekte obezbedila infrastrukturu i potrebne dozvole. Tenderi koje su donatori raspisali sprovode se po ubrzanom postupku i rok za gradnju skraćen je na 45 dana, pa se očekuje da uskoro krene izgradnja kuća na području Rebelja, Vujnovače, Tubravića i Stanine reke. Za ASB je tenderska procedura završena, izvođači su ušli na gradilišta i već vrše izgradnju na 3 lokacije. Preostale lokacije gdje je grad bio u obavezi da pripremi tehničku dokumentaciju i tehničku podršku su obeležene i temelji se trenutno kopaju. Što se tiče preostalih 15 kuća, njihovi inženjeri su bili na terenu, grad je pribavio svu potrebnu dokumentaciju i kuće dobili su situacione planove. Njihove kuće su već projektantski završene, projekti su završeni, a što se tiče tenderske dokumentacije, ona je raspisana u prošli petak i za 10 dana po skraćenom postupku očekujemo, znači do kraja nedelje, da će biti izabran izvođač za UNOP za preostalih 15 kuća. Što se tiče roka, rokovi su skraćeni za izgradnju kuća, oni su po ugovoru za 45 dana da treba da se završe. Korisnici su sa određenim već, odnosno sa ASB-om i UNDP-om potpisali te ugovore i kuće će biti, trebalo bi da budu završene u predviđenom roku ukoliko vremenske prilike budu dozvoljavale. Ukoliko vremenske prilike ne budu dozvoljavale, prekinut će se gradnja kuća i nastavit će se kada budu vremenske prilike dozvoljavale. Dok kuće ne budu završene, porodice će i dalje boraviti u privremenim objektima ili kod rođaka i prijatelja. Najveći broj objekata koji je oštećen nalazi se u planinskim selima, gdje zima mnogo ranije stiže. A članovi gradskog veća dali su saglasnost na današnjoj sednici da se sredstva prikupljena na namenskim računima grada upotrebe za sanaciju klizišta. Članovi gradskog veća na današnjoj sednici utvrdili su predlog zaključka o načinu korišćenja sredstava donacija koje se nalaze na posebnim namenskim računima grada Valjeva. Sredstva u iznosu od 4,2 miliona dinara na dinarskom računu i 13.000 evra na deviznom računu opredeljena su javnom preduzeću Direkcija za urbanizam, građevinsko zemljište, putevi i izgradnju Valjeva. Direkcija će biti u obavezi da ova sredstva upotrebi za sanaciju klizišta po prioritetima utvrđenih programom. Na osnovu ovog predloga vezanog za korišćenje sredstava iz donacija jasno se može vidjeti da klizišta u Valjevu su jedan od, pored mostova, sigurno jedan od najvećih problema koji su ostali za sljedeću godinu. Ukupno na spisku se nalazi 24 klizišta, međutim, ono što je vrlo bitno istaći, to je da mi kao direkcija sada imamo spisak od 44 klizišta, ali ovi 20 dodatnih klizišta nisu nastali samo usled poplava, nego imaju već neki duži vremenski period, nekih par godina kako postoje. Što se tiče samog određivanja prioriteta i načina koji su ova sredstva opredeljena, mi smo gledali da listu prioriteta sanacije klizišta napravimo po broju kuća koje branimo i značaju saobraćajnica na koje ta klizišta mogu da utiču.
Veliki je problem, kažem, klizišta. Ostaje nam iznos i ovih klizišta koji su od poplave, čiji su uzrok poplave, je negde 38 miliona dinara. I još onih 20 dodatnih koštaju 40 miliona. Mi smo razmatrali ovu mogućnost korišćenja ovih sredstava samo na dva aspekta, klizišta ili mostovi. S obzirom da se ovih 5 velikih mostova koje treba da uradimo, cena svih tih mostova je preko 8 miliona dinara, ostala je najbolja varijanta da se ova sredstva iskoriste za klizišta, a mostovi da vidimo šta ćemo sa njima, na koji način ćemo ih izgraditi. Uglavnom, kažem, spisak je pravljen po tom prioritetu, broj kuća, vrednost objekata koje branimo i ono što je vrlo, vrlo bitno, klizišta u gradu su mnogo finansijski značajnije uraditi što pre. Jer ukoliko ih ne uradimo, imat ćemo probleme koji se mogu implicirati kasnije, koji će sigurno biti sredstva koja treba utrošiti da bi se to saniralo, će biti mnogo veća nego sanacija samog klizišta. Ali obzirom da ne možemo sa ovom sumom sanirati ni jedan most, onda smo odlučili se da predložimo da izvršimo sanaciju klizišta. I trebalo bi, dok traje ta bar prva, razmotriti neku metodologiju kako da se malo radovi građevinski pojeftine, da bi se moglo pomoći na što više mesta, jer je tačno ovo što je Dragan rekao, ako bi sve bilo po ovakvim cenama, onda bi bilo potrebno toliko mnogo novca da bi to bilo skoro i nemoguće uraditi. Pa se nadamo da će i projektanti imati tu obzira, izvođači radova, i da će te cene biti bar za sanaciju klizišta, ovo što se tiče, tako, gde nije uslovljeno toliko zakonskim propisima kao mostovi, da će moći da se to uradi nešto jeftinije. Članovi gradskog veća utvrdili su danas i predlog odluke o davanju u zakup poslovnog prostora, odnosno proizvodne hale koja se nalazi u industrijskoj zoni grada Valjeva, samostalnoj zanatskoj radnji Simil, kao i predlog rešenja o davanju saglasnosti na pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji radnih mesta gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove grada Valjeva, u okviru koje će se formirati odeljenje za vanredne situacije. Povodom 7. novembra, Dana zaštite od požara i vatrogasno-spasilačkih jedinica Republike Srbije, u osnovnoj školi Nada Purić u Valjevu održana je trening vežba evakuacija škole u slučaju poplava, požara i zemljotresa. Organizator trening vežbe je osnovna škola Nada Purić u saradnji sa odeljenjem za vanredne situacije u Valjevu. Vežba evakuacije škole u slučaju poplava, požara i zemljotresa održana je u osnovnoj školi Nada Purić. Treningu su prisustvovali svi đaci prve smene sa učiteljima i pomoćnim osobljem. Pa eto, uplašio nas ovaj maj, katastrofalan, pa smo se u obrazovnom sistemu vratili nečemu što smo možda kao prosvetni radnici zaboravili, kao što je broj vatrogasne službe ili broj centra za uzbunjivanje. I možda zaboravili da učenicima kažemo nešto i naučimo ih što je od životne važnosti, kako bez panike napustiti neki objekat, u ovom slučaju školu, kako se ponašati kad je opasnost negde tu, blizu. Vežbi su prethodile i radionice kako bi se deca upoznala sa osnovnim pravilima evakuacije. To se pokazalo kao dragoceno iskustvo jer su deca ozbiljno shvatila trening i vrlo brzo napustila školu. Vatrogasna ekipa je pregledala prostorije, i kada je utvrđeno da je objekat prazan, deca su obaveštena da mogu da se vrate na nastavu. Vežba je uspešno izvedena. Zahvaljujemo se direktorki škole, deci, osoblju škole, novinarima. Deca i prosvetni radnici mogu da se vrate svojim redovnim aktivnostima. Hvala. Pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona se priključuju evakuaciji, vrše pregled prostorija svih u kojima borave deca, da slučajno neko dete nije bilo u toaletu ili negde na drugom mestu, da nije ostalo u nekoj prostoriji gde nastavnici nisu
mogli da svu decu na bezbedan način izvedu. Pa vežba je bila unapred pripremljena. Znači, organizovali smo se prvo edukativne radionice sa učenicima, onda prosto obaveštenje o putu evakuacije, da oni to vide na zidovima škole. To je prisutno tu, ali se ne obraća pažnja. Sad smo im prstom pokazali, ovo je tabla, tu piše na koji način treba učenici i kojim putevima da se evakuišu i kako treba da se ponašaju. Rekao je da ne trebamo da se guramo jer može neko da padne i da ne može da ustane. Ili da se udari. Pa ja bi se smireno izašla iz škole. Reci mi ti, kako bi ti reagovala da se desi poplava u tvojoj školi? Šta bi radila? Pa ne bi vrištela. Bila bi smirena. Kako bi izašla? Pa da bi bilo kraći put. Jel u vašoj školi imaju oznake kuda treba da se ide u slučaju da je potrebno evakuisati se? To znači da je potrebno brzo izaći iz škole? Na to nisam obraćala pažnju. Dobro. Ima u vašoj školi, a kako bi ti reagovala da se desi poplava? Pa verovatno bi krenula da izađem tamo na glavni ulaz, kuda i ulazim i stajala bi ovdje ako nešto mogu da pomognem, ako ne onda bi otišla kući. Jel postoji u vašoj školi oznake za evakuaciju? Sve, postoje oznake. Dobro, jel znaš kako se koristi? Znam. Da li su vas nešto danas učili kako da se ponašate u slučaju poplave? Jesu. I? Učili su da ne treba žurimo, svi u kolone idemo i jasno. Jeste danas ispoštovali to na ovoj vežbi? Jesmo. Šta ste i kako radili? Pa, prvo smo čekali da dođe obaveštenje, onda smo po redu izašli iz učionice i dole smo sešli u dvorište. Danas smo prisustvovali jednoj vežbi evakuacija dece i radnika osnovne škole u slučaju velikih padavina, odnosno u slučaju poplava izlivanja reke Ljubostinje. Tako da smo na ovaj način vršili i edukaciju dece i samih radnika. Njihov zadatak u ovakvim situacijama je da na bezbednom mestu izvedu decu iz objekta i sve ugrožene, a i postupak evakuacije i u materijalnih sredstava koje mogu biti ugrožene u slučaju izlivanja reke. Ovakve trening vežbe osnovna škola Nada Purić zadnji put je radila u saradnji sa vatrogasnom službom 2002. godine. A utorak 11. novembra u 18 sati u Centru za kulturu Valjevo biće organizovana svečana akademija u čast Ave Justina. Organizator je zadužbina Svetog Ave Justina, a s blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Milutina. Ova akademija se održava sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Milutina i organizuje zadužbina Svetog oca Justina Ćelijskog i nazvana je Svetojustinovska akademija. Ona će se održati 11. novembra u 18 časova u velikoj sali Centra za kulturu i učešće u akademiji će uzeti mitropolit Zagrebačko-ljubljanski gospodin Porfirije Perić, koji će besediti o Svetom Avi Justinu Popoviću. Dalje će učešće uzeti dečji hor Crkve pokora Presvete Bogorodice Hadži Ruvim, koji će pevati tropar Svetom Justinu i zajedno sa jednom vokalno-instrumentalnom grupom Lirom Poetikom otpevaće pesmu pod nazivom Stup ćelijski posvećenom Svetom Justinu i ćelijskoj obitelji. Dalje gost će biti i učesnik, naravno, naš proslavljeni umetnik Bora Dugić. Bogoslovi, studenti Bogoslovskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koji će pevati izvorne pesme, izvorne stare srpske pesme, a zajedno posle njih će nastupati kulturno-umetničko društvo Đerdan iz Valjeva, koje će odigrati jedan splet igara iz Valjevskog kraja, gde će predstaviti ne samo igre iz Valjevskog kraja, već i samu nošnju koja je obeležila ceo jedan period u našem kraju. Tako da ideja da mladi ljudi čine ovu akademiju. Đakon Slobodan Aleksić će posle reći detaljno ko su učesnici ove akademije.
Znači, to su iz Valjeva, što su mladi ljudi iz Beograda i iz raznih krajeva Srbije, tako da blagoslovom njegovog presveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Milutina je organizovana sama ta svečanost prilikom prenosa moštiju, tako isto i ova akademija. Studenti Pravnog fakulteta čitaće besede Svetog Ave Justina, a na kraju će đaci Valjevske gimnazije čitati delove pisanja Svetog Ave Justina, dok će veče završiti blagoslovom i poukom episkopa Valjevskog gospodina Milutina. I sutra u našoj zemlji umereno oblačno i relativno toplo vreme za ovo doba godine. Kiša se, kažu meteorolozi, očekuje u dane vikenda, a od ponedeljka ponovo vedro. Sledi detaljnija vremenska prognoza. U Srbiji u petak umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, samo u južnim, a uveče i u centralnim predelima ponegde sa slabom kišom. Minimalna temperatura kretaće se od 10 do 14, a maksimalna dnevna od 16 do 22 stepena. U subotu umereno do potpuno oblačno i malo svežije sa kišom i pljuskovima, a u zapadnim i severozapadnim predelima očekuje se i veća količina padavina. U nedelju se još tokom jutra ponegde očekuje slaba kiša, tokom dana razvedravanje. Početkom sledeće sedmice jutro će biti vedro u kotlinama i dolinama sa maglom, tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura ponegde i preko 20 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, pratili ste našu drugu informativnu emisiju za danas, a u njoj pregled aktuelnosti iz Valjeva za 6. novembar. Podsjećamo vas da je prva repriza Infakta u 23 sata. Moje ime je Aleksandar Maksimović i želim vam prijatno veče uz kanal Televizije Marš.